Dobar dan, ja sam Larisa Omerčić. Na početku najvažnije vijesti. Upitna koalicija na državnom nivou. Iz naše stranke poručuju ne važi dogovor dok traju napadi na BiH. Vijeće naroda Republike Srpske bez rasprave o zakonu o neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda BiH. Federalna vlada umjesto za nabavku službenih automobila novac će usmjeriti bolesnoj djeci. NATO saveznici složni, produžen mandat glavnom sekretaru Jensu Stoltenbergu za još godinu dana. Uoči sjednice zastupničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine svjedočimo još jednom naziranju pucanja koalicije na državnom nivou. Najglasniji je bio član naše stranke Peđa Kojović koji je rekao da neće podržati imenovanje Srđana Amidžića iz SNSD-a za ministra financija, dok iz SNSD-a poručuju da ova tačka nije na dnevnom redu te da nastavljaju raditi i da su spremni na dijalog. Koalicioni dogovor ne važi. Dok traju napadi na Bosnu i Hercegovinu, poručuju iz naše stranke. Poslanik u predstavničkom domu Peđa Kojović kaže da povlače ručnu nakon sastanka u Konjicu. Odrazit će se ovo na podršku kadru SNSD-a Srđanu Amidžiću na poziciju ministra financija Bosne i Hercegovine. Iako ova tačka nije na dnevnom redu sutrašnje sjednice, iz SDP-a poručuju da su potezi lidera njihovog koalicionog partnera bili nepromišljeni. Klub SDP-a nije razmatrao ovo pitanje jer ono nije na dnevnom redu. Ako ga neko predloži, ne vidim da može biti usvojeno u dnevni red, a u odnosima u koaliciji je gospodin Dodik trebao razmišljati prije nego što je povlačio ove poteze. Šef kluba poslanika SNSD-a u predstavničkom domu Sanja Vulić kategorična. Kriza u BiH je vještački izazvana u momentu kada se nakon niza izbornih procesa odmah formirala vlast koja je spremna razgovarati o boljoj budućnosti, projektima i ekonomiji. Kaže da je dijalog uvijek bio dobar put za rješavanje problema. Nastavljamo dalje razgovarati, dogovarati se i činiti dobro za sve narode u Bosni i Hercegovini. Dejtonska Bosna i Hercegovina je za Republiku Srpsku i srpski narod prihvatljiva. Zašto nije ambasadama Sjedinjenih Američkih Država i još nekim, vrijeme će pokazati. Opozicija iz Republike Srpske napominje da dnevno-političke nesuglasice ne smiju uticati na rad parlamenta, posebno ne u momentu kada se treba razgovarati o inicijativama koje se direktno tiču života građana, poput izmjena zakona o PDV-u. Podsjećaju i na usaglašavanje zakona o Ustavnom sudu, kojim će se regulisati organizacija ovog tijela i pravno dejstvo njegovih odluka. U raspad koalicije na državnom nivou ne vjeruju. Ja očekujem da i zakon o Ustavnom sudu bude jedan od zakona koji će biti na sjednici, da će to vladajuća koalicija usaglasiti. Ja samo postavljam pitanje, kako se može dogovoriti oko kupovine automobila, oko imenovanja ministra? Kako se može dogovoriti oko, kako se moglo govoriti oko NATO puta? A ne mogu se dogovoriti oko Ustavnog suda ili ne žele da se dogovore oko Ustavnog suda? Sad je tu pitanje da li se oko nečega želi dogovoriti, oko nečega ne želi. Ko je sprema na dijalog i da li koalicija funkcioniše do kada funkcionišu i lični interesi, te šta je u pozadini najnovije krize koalicije na državnom nivou, bit će jasnije nakon sjednice predstavničkog doma Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, na čijem se predloženom dnevnom redu nalaze 33 tačke. Ujedinjeno kraljevstvo snažno je uz Bosnu i Hercegovinu. Poruka je to nakon susreta člana predsjedništva BiH Denisa Bećirovića s premijerom Ujedinjenog kraljevstva Velike Britanije i Sjeverne Irske Rishijem Sunakom o aktualnoj situaciji u Bosni i Hercegovini. Bećirović je ranije razgovarao i s ministrom vanjskih poslova Jamesom Cleverleyem i specijalnim izaslanikom premijera Ujedinjenog kraljevstva za Zapadni Balkan Stuartom Peachom o posljednjim potezima Republike Srpske. Ukazao je na opasnost destabilizacije Bosne i Hercegovine i regije zbog opasnog antidejtonskog djelovanja iz ovog entiteta. Naglasio je da je bolje smijeniti Dodika nego dozvoliti da njegova politika egzistencijalno ugrozi građane i narode Bosne i Hercegovine. Cleverley i Peach su jedinstveni u stavu da je interes Ujedinjenog kraljevstva očuvanje mira i poštivanje Dejtonskog mirovnog sporazuma.
Vijeće naroda Republike Srpske nije razmatralo pokretanje mehanizma zaštite vitalnog nacionalnog interesa na zakon kojim prestaje obaveza objavljivanja odluka visokog predstavnika u službenom glasniku Republike Srpske, jer je klub Bošnjaka povukao veto. Od zaštite vitalnog nacionalnog interesa klub Bošnjaka nije odustao vezano za odluku o izboru člana Komisije za žalbe. Klub Bošnjaka u Vijeću naroda Republike Srpske odustao je od veta. Obustavio je sve aktivnosti vezano za zakone o neobjavljivanju odluka visokog predstavnika u službenom glasniku i neprimjenjivanju odluka Ustavnog suda na teritoriji Republike Srpske, nakon što ih je visoki predstavnik stavio van snage. Šta će raditi dalje ovi koji su nadležni za procedure oko usvajanja zakona, to je služba Vijeća naroda, službeni glasnik i sam predsjednik entiteta Milorad Dodik, hoće li potpisati ukaz za navedene zakone, više to nije naš problem. Mi smo s ovom dakle, današnjom odlukom stavili tačku na navedene zakone. Nijedno vitalno ili značajno pitanje za državu, pa i za entitete se ne može riješiti bez saglasnosti svih naroda. Koliko god i uprkos tome da neki pokušavaju jedno nacionalno donositi odluke poput ovih koje vidimo u Narodnoj skupštini. Vijeće naroda Republike Srpske nije postiglo saglasnost o odluci o izboru člana Komisije za žalbe na koju je pokrenut postupak zaštite vitalnog nacionalnog interesa bošnjačkog naroda. Pošto nije postignuta saglasnost na sjednici vijeća, taj predmet je upućen zajedničkoj komisiji Vijeća naroda i Narodne skupštine, koja će se najvjerovatnije održati 6.7. S obzirom na to da u Vijeću naroda nema veta na zakone koje je van snage stavio Schmidt, oni će iz kabineta predsjednika Narodne skupštine biti upućeni u kabinet predsjednika Republike. On je u ustavu taj koji potpisuje taj akt i nakon toga ide na objavu u službeni glasnik Republike Srpske. Da li će se to desiti? Neće se desiti. Ja vjerujem da hoće, da ćemo vidjeti dalje. Protiv sankcija predsjedniku Republike Srpske, ukoliko ne bude poštovao Schmidtove odluke, su i u klubu Hrvata u Vijeću naroda. Svi trebamo učiniti sve da se sjedne, da se razgovara. Vremena, ova je zemlja toliko lijepa, široka, bogata za sve nas, ljude, narode koji živimo ovdje. Mislim da ćemo mi sjesti i razgovarati o svemu i da će tu naći rješenje. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik rekao je da će potpisati ukaz o primjeni zakona koje je usvojila Narodna skupština, a koje je u subotu poništio visoki predstavnik. Kriza oko Ustavnog suda označena je kao novi problem u Bosni i Hercegovini, no riječ je o nečemu što se suštinski provlači kroz sve krizne situacije i blokade od 2006. godine do danas, koje su rezultirale samo odlascima građana BiH van granica naše zemlje. Kome odgovara nefunkcionalna Bosna i Hercegovina? Nakon neuspjeha aprilskog paketa ustavnih promjena u Bosni i Hercegovini 2006. godine, koji je inicirao tadašnji visoki predstavnik Schwarz Schilling s ciljem jačanja državne vlasti, uslijedila je serija političkih kriza od kojih je svaka ocjenjena najvećom od Daytona. Iste godine počela je kontinuirana gotovo trodecenijska vladavina SNSD-a Milorad Dodik u Republici Srpskoj i snažan politički uticaj u BiH. Najnoviji problem je Ustavni sud, zbog kojeg ponovo slušamo o referendumu o samostalnosti Republike Srpske, ali i o progonu državnog pravosuđa i policije iz ovog entiteta. Vjerovatno sljedeća od mjera koja ide zatim je zabrana djelovanja SIPE i tužilaštva i suda Bosne i Hercegovine na prostoru Republike Srpske, jer oni su ustavno konstituisani. Bez obzira što su pribavili praksu od neke 10-15 godina, oni još uvijek nisu uspjeli da pribave ustavni osnov. Predsjednik Republike Srpske proglasio je i zvaničnim odluke prema kojima presude Ustavnog suda više neće važiti na prostoru ovog entiteta, na što mu je Kristijan Schmidt, kojeg politički predstavnici Srba i dio međunarodne zajednice ne priznaju za visokog predstavnika, uzvratio poništavanjem tih odluka i zaprijetio zatvorskim kaznama, a Dodik novim blokadama. Šta kažu državni parlamentarci iz Republike Srpske? Mi iz Republike Srpske prije svega ne priznajemo legitimitet i legalitet Kristijana Schmidta, ne smatramo da je on visoki predstavnik, a na drugoj strani ja nikada ni kao pravnik, advokat, ni kao građanin neću prihvatiti da bilo koje lice u jednoj demokratskoj državi, kakva god ona bila i bila, zvala se Bosna i Hercegovina, može donositi nekakve odluke sa zakonskom snagom. Neprimjereno prije svega, to mi svi znamo da u ovoj zemlji još uvijek imamo nametanje odluka, nametanje zakona od razno raznih ljudi koji dolaze sa strane, da imamo strane sudije u Ustavnom sudu, to je odraz u suštini nespremnosti Bosne i Hercegovine da bude samostalna država.
i zemlja u kojoj vladaju određeni ustavni i demokratski principi. Zbog konstantnih blokada državni parlament bio je potpuno neproduktivan, pa je gotovo sve ključne zakone nametnuo visoki predstavnik, dok je Ustavni sud Bosne i Hercegovine jedna od rijetkih domaćih institucija koja je aktivno radila, pa su tako ukinuti entitetski simboli i presuđeno da su sva tri naroda konstitutivna na cijelom prostoru Bosne i Hercegovine. Osporen 9. januar kao dan Republike Srpske, odlučeno da je Bosna i Hercegovina, a ne entiteti, vlasnik državne imovine. No većina odluka nije provedena. Kažu da je definicija gluposti raditi iste stvari i očekivati drugi ishod. Dakle, mi već godinama imamo iste primjere stalnih kriza u kome očekujemo da će sad zaista da se nešto desi, da li ocepljenje, da li referendum, da li rat, da li nešto tako, i uvijek imamo situaciju da se sve riješi na onaj isti način, da se zapravo ništa ne desi i da je to sve bio dio jednog političkog folklora. Dok traje nadigravanje političkih igrača, domaćih i međunarodnih, nefunkcionalna vlast proizvodi ozbiljne ekonomske posljedice i građani koji su, uprkos svemu, ostali u Bosni i Hercegovini, žive sve teže, za razliku od donosilaca odluka kojima promjene postojećeg stanja ne odgovaraju, kaže analitičarka Svetlana Cenić. Prestrašno, znate, Ustavni sud, Centralna banka, sve su to institucije koje ne smije biti političkog prizvuka niti članstva u partiji. Međutim, i to je stavljeno pod kontrolu. Pa ako nikome ne smije, to šta mi očekujemo? Da neko odgovara za bilo šta? Sa blokadama ili bez njih, više od pola miliona građana napustilo je Bosnu i Hercegovinu u posljednjih 10 godina, pokazuju podaci Unije za održivi povratak i integracije u BiH. Nezvanične procjene su mnogo ozbiljnije. Možda je to alarm da se sa blokadama u budućnosti prestane. NATO saveznici složili su se da produže mandat glavnom sekretaru Jensu Stoltenbergu za još godinu dana, do 1. oktobra 2024. godine. Odluku će podržati šefovi država i vlada NATO-a na samitu u Viljnusu. Saveznici su zahvalili glavnom sekretaru na njegovom vođstvu i predanosti ključnima za očuvanje transatlantskog jedinstva pred sigurnosnim izazovima koji su bez presedana. Najmanje 7 osoba je povrijeđeno, od kojih 3 teže, nakon što se muškarac automobilom zabio u ljude u Tel Avivu. Osumnjičen je 20-godišnji Palestinac koji je ubijen dok je, kako tvrde vlasti, nožem pokušavao napasti prolaznike. Oglasio se i Hamas. Kažu da je ovaj, kako su naveli, herojski napad odgovor na izraelske racije u izbjegličkom kampu u Dženinu na zapadnoj obali, za koju je Izrael rekao da je usmjerena protiv terorističke infrastrukture. Smrtno je stradalo najmanje 10 Palestinaca. Rusija će nastaviti protiviti se zapadnim sankcijama, poručio je ruski predsjednik Vladimir Putin tokom obraćanja Šangajskoj organizaciji za saradnju koja planira proširenje na Bjelorusiju i Iran. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je da je Ukrajina neuspješno pokušala napasti šire područje Moskve. Za to vrijeme ukrajinske oružane snage javljaju o napadima na Hersonsku i Harkivsku regiju, gdje ima poginulih i ranjenih. Ukrajinski mediji prenose i izjave da se planira sabotaža nuklearke Zaporižje. Protiv nas se sada vodi hibridni rat. Nelegitimne antiruske sankcije koriste se u do sada neviđenim razmjerama. Želim naglasiti da im Rusija sigurno odoljeva i nastavit će odoljevati vanjskom pritisku, sankcijama i provokacijama. I u trenutnoj situaciji naša se zemlja nastavlja razvijati. Od 14 projekata koje su financira Evropska komisija, 4 su infrastrukturna projekta iz Bosne i Hercegovine, a od još 4 regionalna projekta BiH će dodatno ostvariti korist, saopšteno je iz delegacije Evropske unije u BiH. Od ukupno 528 miliona eura bespovratnih sredstava Evropske unije za projekte u regionu, za Bosnu i Hercegovinu je namijenjeno 303 miliona eura, i to za projekte autoput na koridoru 5C, poddionica autoputa Ozimice po Prikuše, dionica autoputa Mostar sjever, Mostar jug, te projekat unapređenja sistema vodosnabdjevanja u Sarajevu i sanacija crpne hidroelektrane Čapljina.
EU integracije Bosne i Hercegovine zastoju u provođenju reformi koje traži Evropska unija te moguće sankcije za BH političare. Tema su večerašnjeg specijalnog i posljednjeg ovosezonskog izdanja vanjsko-političkog magazina Global. Budite i večeras uz program Televizije Bosne i Hercegovine i magazin Global koji počinje u 20 sati. Vlada Federacije Bosne i Hercegovine odriče se nabavke službenih automobila u vrijednosti od 2 miliona maraka. Novac će biti preusmjeren za liječenje djece oboljele od cistične fibroze. Time će lijek Kaftriot biti omogućen za 25 djece, a bit će dostupan preko interventnog uvoza najkasnije od sutra. U Udruženju za cističnu fibrozu u Federaciji BiH registrovano je 28 oboljelih. Godišnja terapija za jednog pacijenta košta 250.000 eura, podaci su udruženja. Ovo je privremeno rješenje, trajno i kvalitetno rješenje, znači da oni na način na koji je da se proizvođač lijekova Kaftrio, to je iz Irske, ovdje registrira u Federaciji Bosne i Hercegovine na način kako je to predviđeno zakonom, da taj lijek dođe na listu i onda, jer sad ovako preko interventnog uvoza mi ne možemo diktirati cijenu i tako da kad je on na listi onda je to nešto drugačije, može se razgovarati i o nižoj cijeni. Bivši radnici Zavidovićkog preduzeća u stečaju Krivaja Mebel ponovo su izlaskom na ulicu pokušali skrenuti pažnju prije svega vlade Federacije BiH na brojne probleme. Posebno naglašavaju nemogućnost penzionisanja radnika koji su odavno stekli uslove za odlazak u penziju. Ukoliko u narednih 7 dana ne dođe do sastanka s nadležnim iz federalne vlade, naredni protest najavljuju u Sarajevu. Grupa bivših radnika nekadašnjeg industrijskog preduzeća Krivaja u stečaju, a od 2014. godine Krivaja Mebel, preduzeća koje je za samo godinu dana otišlo u stečaj, okupila se pred kapijom preduzeća želeći, kako su istakli, poručiti nadležnim prije svih vladi Federacije Bosne i Hercegovine da više neće čekati milostinju, nego aktivnije krenuti u borbu za svoja zagarantovana i teško zarađena prava. Od 8. maja, kada su uputili molbu za sastanak, čekaju prijem i razgovor u vladi Federacije. I žalosno je da sekretarica premijera kaže nama da je premijer kontaktirao neke ljude iz Krivaje. Pobogu, brat, imaju predstavnici radnika koji su zaduženi, koji se bore da se organizuje sastanak. Međutim, oglušili su. Mi smo, znači, decidni, dosljedni, organizovat ćemo se u srijedu ako bude, idemo gor i povratka nema iz Sarajeva dok se ne riješimo i mi. Ne znam što bi vam rekla, jedino mogu reći da sam spala na to da me mama sa svojom penzijom iz države, koja je najniša i najminimalnija, bez tekste sam da premijer i da svi ostali šuti na ovo što se dešava radnicima Krivaje. Kao i federalni premijer, na poziv za sastanak i razgovor o rješavanju problema radnika Zavidovićke Krivaje oglušila se i premijerka Zeničko-dobojskog kantona. Ukoliko vlada federacije izdvoji sredstva za penzionisanje radnika, to će biti nemoguće bez uplate dijela sredstava koja treba da izdvoji vlada Zeničko-dobojskog kantona. Poslali smo mi dopise i premijerke i kantona. Ima dva, zajedno kad smo poslali premijeru, ima dva mjeseca isto da nismo dobili ni odgovor na naš dopis, da li nas može primiti premijerka ili ne. Od 800 radnika, koliko ih je 2014. godine zasnovalo radni odnos u preduzeću Krivaja Mebel, 9 godina kasnije njih 270 nalazi se na rubu egzistencije i na evidenciji službe za zapošljavanje Zeničko-dobojskog kantona čekaju rješavanje svog statusa. Više od 100 ih je steklo uvjete za penzionisanje, ali to pravo ne mogu ostvariti. Ukoliko u narednih 7 dana ne dođe do sastanka s nadležnima, radnici Krivaje za srijedu 12. jula najavljuju proteste pred zgradom vlade Federacije u Sarajevu. Radnici Krivaje sa današnjeg protestnog okupljanja u Zavidovićima poslali su dvije poruke. Prva je da niko, kako kažu, neće ući na kapiju preduzeća sve dok se ne riješi socijalno-pravni status svakog od radnika Krivaja, a njih sa neriješenim statusom oko 400. Druga poruka koju šalju javnosti je ta da će prilikom odlaska u Sarajevo ostati dosljedni do svojih zahtjeva, ključni zahtjeve penzionisanje radnika koji su stekli uvjete za penziju. Harun Bošnjak, BHT1, Zavidovići.
Vlada Federacije Bosne i Hercegovine donijela je odluku kojom se 11. juli, dan sjećanja na genocid u Srebrenici, proglašava danom žalosti u Federaciji BiH. Istovremeno iz Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine je saopšteno da će u mezarju Memorijalnog centra Srebrenica Potočari 11. jula ove godine biti ukopani posmrtni ostaci 30 osoba, među kojima se nalaze 4 maloljetnika. Najmlađa žrtva koja će biti ukopana ove godine je Elvir Salčinović, dječak koji je imao 15 godina kada je ubijen, a najstarija Nezir Muminović koji je imao 65 godina kada je ubijen. Ovih dana obilježava se godišnjica genocida koji je počinjen nad Bošnjacima Srebrenice u julu 1995. godine. 3 godine prije muž Šehide Abdurahmanović odveden je sa kućnog praga i ubijen. Njegovo tijelo je pronašla, a tokom kasnijih godina izgubila je na desetine članova bliže i dalje porodice, a za bratovim posmrtnim ostacima još traga. Najteži momenti za Šehidu Abdurahmanović su dolasci na mjesto gdje se nekada nalazila zgrada u kojoj je prije rata živjela sa suprugom i dvoje djece. Moj muž je bio prosvetni radnik, ja trgovac i nekako tih 18 godina mog života provedenih u porodičnoj zajednici izdvajam da mi je to bio najljepši i najsretniji dio života. Zajednički život Abdurahmanovića prekinut je 8. maja 1992. godine, kada su se na vratima njihovog stana pojavili ljudi koji su im se predstavili kao Arkanovci. Šehidinog supruga Jakuba su odveli, a nju i djecu ostavili u stanu. Dan poslije Šehida je sa djecom krenula prema susjednim selima i time im vjerovatno spasila živote. Djecu je ostavila kod mještana, a onda se sama vratila u već gotovo napuštenu Srebrenicu da provjeri je li njen suprug, kako je dobila informacije, zaista ubijen. Potvrđene su kada je sa još dvije osobe otišla u podrum zgrade gdje se nekada nalazila policijska stanica. Tu je pronašla njegovo tijelo. Ja kad sam ono pogledala, meni se učinilo da je moj Jakub živ ono u sjedećem položaju, niza zid kako se spustio, trenerka plava, papuče njegove na nogama, ono iskuče kako izašao, ono oči negdje napola otvorene, ono ja sam ono potrčala, ono misleći da je on živ, razumijete. E taj dodir prvi njega mrtvog je jeziv. Sa nekoliko osoba koje su pritekle u pomoć, svog supruga donijela je u stan gdje je obavila pripreme za ukop, napravljen je i tabut, a ukopali su ga na brdu iznad zgrade gdje su nekada živjeli. Kasnije su njegovi posmrtni ostaci prebačeni na mezarje. Danas, na zgradi nekadašnje policijske stanice, spomen ploča svjedoči o ubistvima koja su se ovdje dešavala. Koliko je bližih i daljih srodnika izgubila u ratu, bilo da su nestali ili ubijeni, Šehida Abdurahmanović ne zna. Kaže da se nikada nije usudila da izbroji. Riječ je o desetinama. Brata još nije pronašla. Moj brat po saznanjima nekim informacijama, po mom povratku ovamo, su da je živ uhvaćen ovdje u ovom krugu negdje ove šume, u blizini kuće. Da je odveden u Vratunac, da je tu mnogo mučen i ubijen. Šehida Abdurahmanović kaže da je jedina utjeha porodicama kojima su ubijene na desetine članova to kada uspiju pronaći njihove posmrtne ostatke i ukopaju ih u mezarje Memorijalnog centra Srebrenica Potočari, koja je tu kao dokaz genocidu i svim dešavanjima koja su im prethodila, da od potrage za nestalima nikada neće odustati, kao i od traženja kažnjavanja svakog pojedinačnog zločina. Iz Splita je za Srebrenicu krenuo biciklistički maraton Vukovar i Srebrenica da se ne zaboravi u organizaciji Udruženja Bošnjaka branitelja Domovinskog rata Hrvatske. Kako je uoči polaska rekao predsjednik tog udruženja Kadro Kulašin, oni već godinama organizuju komemoracije i sjećanja na Vukovar i Srebrenicu. Cilj je poslati zajedničku poruku da Vukovar i Srebrenica nikada neće biti zaboravljeni ni napušteni.
Arhiv Federacije Bosne i Hercegovine u znak sjećanja na genocid u Srebrenici organizovao je u atomskom skloništu na Ciglanama u Sarajevu izložbu pod nazivom Underground pod zemljom. Pored fotografija javnosti su prvi put predstavljeni originalni lični predmeti žrtava te autentični audio i video materijali. Postavka Underground pod zemljom otvorena u atomskom skloništu na Ciglanama sadrži 30 fotografija, 14 masovnih grobnica iz Fundusa arhiva Federacije i Memorialnog centra Srebrenica kao i predmete žrtava, ručni sat, tabakera, kajš, upaljač, ključevi, naočale i druge predmete. Izložba pod nazivom Underground pod zemljom smještena u atomskom skloništu pod zemljom ima za cilj da nas pokuša približiti događajima koji su prethodili genocidu putem autentičnih audio snimaka, te ukazati na razmjere genocida prikazivanjem slika i predmeta žrtava pronađenim u grobnicama na širem području Srebrenice, odnosno Podrinja. Na području Srednjeg Podrinja pronađena je i ekshumirana 81 masovna grobnica s posmrtnim ostacima osoba ubijenih u genocidu počinjenim u ljeto 1995. godine na području Srebrenice. Tu su primarne i sekundarne grobnice, jame i zapaljena tijela u kućama. Najviše žrtava genocida pronađeno je i ekshumirano u 38 masovnih grobnica na području općine Zvornik. Izložbi su prisustvovale i držale govore visoke zvanice, zakonodavne i izvršne vlasti svih nivoa u BiH te brojni drugi gosti. U ovu izložbu koju organizira Arhiv Federacije utkani su ostaci onoga što je nekad bio život. Nisu to samo predmeti. Snimke koje gledamo nisu samo snimke, to su danas nastavci života, posljednje i jedine uspomene na nasilno oteto pravo na život, na budućnost. Ubistva, mučenja, zarobljavanja, silovanja jasno su presuđena kao genocid. Nećemo ići naprijed dok svi to ne prihvatimo, dok se ne suočimo s time. Na izložbi je rečeno da su u genocidu ubijene 563 maloljetne osobe, a 60 žena se vode kao nestale. Najveća sekundarna grobnica je Kamenica Zvornik, gdje su ekshumirane 1153 osobe. Najudaljenija masovna grobnica Srebreničana je pronađena u Kalinoviku, 200 km od Srebrenice. Izložba pod zemljom u atomskom skloništu na Ciglanama bit će otvorena do 11. jula. Ovogodišnje 52. izdanje Festivala kulture Slovo Gorčina održava se od 28. do 30. jula u Stocu. Biće dodijeljena tradicionalna nagrada Mak Dizdar najboljem mladom pjesniku u pjesnikinji u 2023. godini. Bogat program donosi promocije, izložbe, okrugle stolove, koncerte i brojne druge događaje. Pored tradicionalne dodjele nagrade Mak Dizdar mladim pjesnicima, glavni fokus manifestacije je poezija. Gost centralnog programa je pjesnik Asmir Kujović, a planirano je i predstavljanje velikog književnika i prijatelja festivala, pjesnika, filmskog scenariste, romanopisca, dramskog pisca, dobitnika značajnih internacionalnih nagrada i priznanja Abdulaha Sidrana, kao i hrvatskog pjesnika Drago Glamuzina. Ukupno 18 programa sa preko 50 učesnika i učesnica i uz sve goste, oficijelne goste festivala, organizatore, tu će biti ukupno preko 100 osoba koji su direktno vezani za festival, što je zaista veoma značajno za jedan mali grad kao što je Stolac. Festival kulture Slovo Gorčina posljednjih godina doživljava svojevrsnu renesansu, čemu svjedoči konstantan rast broja prijava za književnu nagradu Mak Dizdar. Do sada je odabrano 10 rukopisa koji su ušli u uži izbor za nagradu. Ove godine smo se približili broju od 100 prijava, što znači da samo pjesništvo u Bosni i Hercegovini regiji živi, da je aktivno, da je plodonosno i da mi takve pjesnike mlade privlačimo atraktivnošću nagrade koja je istorijska, koja je povijesna i koja ima svoju težinu u književnim krugovima i očito je da će imati sve veću. Vrlo smo ujednačeni bili, možda smo razgovarali o 2-3 rukopisa da vidimo šta svi mislimo koji bi trebali ući u tih 10. Za sad imamo to, žiriramo dalje i do otvaranja festivala ćemo imati i definitivne odluke o prvom, drugom i trećem mjestu.
Pored brojnih književnih programa, bit će održana i predstava Mirna Bosna Kamernog teatra 55, te koncert majstora Sevdaha Bože Vreće među kamenim spavačima na Radini, kao i niz drugih diskusija, tribina, okruglih stolova i likovnih izložbi. Naš kolektiv ostao je bez kolegice u penziji Ružice Mijatović. Radni vijek provela je u sektoru PEP-a na poslovima prenosa i emitovanja programa. Pamtićemo je kao kolegijalnu, vrijednu i susretljivu kolegicu, istinski predanu poslu. Posljednji ispraćaj bit će obavljen u četvrtak 6. jula u 12 sati na Rimokatoličkom groblju Stup. U nastavku programa slijedi sportski blok i kolega Vlado Majer, ostanite s nama.